Vesti dana sa talasa karavana. Lekari savjetuju pešačenjem do zdravlja. Produžite život hodanjem. Tako je država uradila ono što je do nje, kaže naš Voja Radovanović, a vaše, dragi moji, samo da hodate. Za početak, od šaltera do šaltera. Do izmjena u budžetskom sistemu teško da će doći. Skreće na pažnju naša Mirjana Hnilička. Jer ona kaže ovako, ovaj sistem najviše odgovara budžama.